Pozdrav svima, u ovom videu ćemo vidjeti neke zadatke sa opštinskih takmičenja iz matematike koje su u vezi sa obimom prvougaonika i kvadrata. Zato ostanite uz video i pratite kanal. Prvi zadatak. Prvougaonik je sa tri prave podeljen na šest jednakih kvadrata. Ako je obim prvougaonika 120 cm, koliki je obim jednog od tih kvadrata? U ovom zadatku ćemo najprije nacrtati jedan prvougaonik. Njega ćemo podeliti sa tri prave tako da dobijemo šest jednakih kvadrata. Kraće stranice prvougaonika podelit ćemo jednom pravom, a duže sa dve prave. I evo dobili smo šest jednakih kvadrata. Svako od ovih kvadrata ima jednake stranice. Spoljne stranice ovih kvadrata ćemo obeležiti slovom A. Znamo da je obim prvougaonika 120 cm. Obim neke figure računamo tako što mu saberemo sve stranice. To znači da ćemo ovaj obim moći napisati ovako. Obim jednako 10 puta A. Zamenit ćemo 120 jednako 10 puta A. Ovde sad imamo jednačinu. Nepoznati činilac izračunavamo tako što proizvod podelimo poznatim činiocem, 120 podeljeno na 10, a jednako 12 cm. Sada kad imamo jednu stranicu kvadrata, možemo izračunati obim jednog od tih kvadrata. Obim kvadrata računamo 4 puta a. Zamenit ćemo o jednako 4 puta 12, o jednako 48 cm. Odgovor, obim jednog kvadrata je 48 cm. Drugi zadatak. Kada se jedna stranica prvougaonika poveća za 48 cm, dobije se kvadrat obima 2008 cm. Izračunaj dužinu stranice kvadrata i obim prvobitnog prvougaonika. Najprije ćemo nacrtati jedan prvougaonik. Kraće stranice ovog prvougaonika ćemo produžiti za 48 cm. I evo dobili smo jedan kvadrat. Obeležit ćemo stranice kvadrata slovom A. Obim ovog kvadrata je 2008 cm. Na osnovu formule za obim kvadrata o jednako 4 puta A izračunat ćemo kolika je stranica A. Zamenit ćemo, umjesto o pišemo 2008 jednako 4 puta a. Odavde stranica a jednako 2008 podeljeno na 4. A jednako 2008 podeljeno na 4 je 502 cm. Evo izračunali smo stranicu kvadrata. Sada trebamo izračunati obim prvobitnog prvougaonika. Duža stranica prvobitnog prvougaonika je ista kao i stranica kvadrata. Moramo izračunati kraću stranicu prvougaonika. Znamo da je stranica A jednako 502 cm. Stranicu B ćemo izračunati kada od 502 oduzmemo 48. B jednako 454 cm. Sada možemo izračunati obim prvougaonika. Pišemo formulu za obim O jednako 2 puta A plus 2 puta B. Zamenit ćemo O jednako 2 puta A je 502 plus 2 puta B 454. O jednako 2 puta 502 je 1004 plus 2 puta 454 je 908. Kada to saberemo, dobijemo da je obim prvobitnog prvougaonika 1912 cm. Treći zadatak. Dva prvougaonika imaju zajednički osenčani deo, vidi sliku. Taj deo je oblika prvougaonika čiji je obim 6 cm. Ako je AB 4 cm, BC 3 cm, EF 5 cm, FG 2 cm, odredi dužinu zatvorene izdomljene linije ABCDEFGHA. Evo vidimo dva prvougaonika.
koje imaju jedan zajednički prvougaonik. Najprije ćemo proširiti stranice ovih prvougaonika. Na osnovu slike vidimo da je ova duž isto što i duž FE, odnosno 5 cm. Pišemo 5 cm plus. Ova duž je ista kao i duž CB, to je 3 cm plus 3 cm. Duž FE znamo da je 5 cm. Duž FG znamo da je 2 cm. Ova duž je ista kao duž AB, odnosno 4 cm. Ova duž je ista kao i duž FG, odnosno 2 cm. Duž AB je 4 cm. I duž CB je 3 cm. Da vidimo sada koje su nam to duži ostale. Ove dve duži su iste kao i duže stranice pravougaonika. Ove kraće duži su iste kao i kraće stranice pravougaonika. Znamo da je obim ovog pravougaonika 6 cm. Sve ove četiri duže čine obim pravougaonika, zato ćemo je pisati plus 6 cm. Kad sve ovo saberemo, dobijemo da je dužina zatvorene izlomljene linije ABCDEFGHA 34 cm. Četvrti zadatak. Veliki pravougaonik je sastavljen od 5 jednakih manjih pravougaonika. Ako je dužina veće stranice velikog pravougaonika 30 cm, izračunaj obim jednog malog pravougaonika. Evo vidimo na slici kako to izgleda. Manju stranicu manjeg pravougaonika ćemo obeležiti slovom B. Na osnovu slike vidimo da je duža stranica manjeg pravougaonika jednaka 3 puta B. Sada možemo vidjeti da je dužina veće stranice, odnosno 30 cm, jednako 5 puta B. Odavde možemo izračunati B jednako 30 podijeljeno na 5. B jednako 6 cm. Izračunali smo kraću stranicu manjeg pravougaonika. Rekli smo da je duža stranica jednaka 3 puta B. Zamenit ćemo A jednako 3 puta 6, A jednako 18 cm. Sada kada smo izračunali stranice pravougaonika, možemo izračunati i obim ovog malog pravougaonika. Pišemo obrazac O jednako 2 puta A plus 2 puta B. Zamenit ćemo O jednako 2 puta stranica A je 18 cm plus 2 puta B stranica 6 cm. Kad to izračunamo, dobijemo O jednako 2 puta 18 je 36 plus 2 puta 6 12. O jednako 48 cm. Znači, obim malog pravougaonika je 48 cm. Peti zadatak. Kvadrat je sa dve prave podeljen na dva kvadrata i dva pravougaonika. Obim jednog dobijenih kvadrata je 20 cm, a obim jednog pravougaonika 30 cm. Izračunaj obim početnog kvadrata. U ovom zadatku ćemo najprije nacrtati veliki kvadrat. Ovaj kvadrat je sa dve prave podeljen tako da dobijemo dva kvadrata i dva pravougaonika. Obim jednog od dobijenih kvadrata je 20 cm. To će biti ovaj mali kvadrat. A obim jednog pravougaonika 30 cm. Stranice malog kvadrata ćemo obeležiti slovom A. Nju možemo izračunati preko obrasca za obim kvadrata. O jednako 4 puta A. Zamenit ćemo 20 jednako 4 puta A. Sada možemo izračunati koliko je stranica A. A jednako 20 podeljeno na 4, A jednako 5 cm. Stranica malog kvadrata je 5 cm.
ova stranica je jednaka kraćoj stranici pravougaonika. Potrebno je da izračunamo dužu stranicu pravougaonika, stranicu B. Nju ćemo izračunati preko obrasca za obim pravougaonika. O je jednako 2 puta A plus 2 puta B. Poznat nam je obim pravougaonika i poznata nam je stranica A. Zamenit ćemo 30 jednako 2 puta 5 plus 2 puta B. 30 jednako 2 puta 5 je 10 plus 2 puta B. Odavde 2 puta B jednako 30 minus 10. 2 puta B jednako 20. Stranica B jednako 20 podeljeno na 2. Stranica B jednako 10 cm. Sada ćemo izračunati stranicu početnog kvadrata. Ona je jednaka zbiru stranice malog kvadrata i duže stranice pravougaonika. A jednako A plus B. Zamenit ćemo stranica dužeg, odnosno početnog kvadrata je jednako 5 plus 10. A jednako 15 cm. Sada možemo izračunati i obim početnog kvadrata. O jednako 4 puta A. Zamenit ćemo O jednako 4 puta 15. I O jednako 60 cm. Dakle, obim početnog kvadrata je 60 cm. I na kraju šesti zadatak. Koliki je obim figure koja se dobije kad se iz pravougaonika, čije su stranice 10 cm i 15 cm, kod sva četiri ugla iseče kvadrat obima 8 cm? Prvo ćemo nacrtati jedan pravougaonik. Njegove kraće stranice su 10 cm, a duže 15 cm. Kod sva četiri ugla su isečeni kvadrati obima 8 cm. Na osnovu obrasca za obim kvadrata možemo izračunati stranicu tih kvadrata. O jednako 4 puta A, zamenit ćemo 8 jednako 4 puta A, stranica A jednako 8 podeljeno na 4, A jednako 2 cm. Dakle, svaka stranica tih kvadrata je 2 cm. Duže stranica pravougaonika, kad se s jedne i s druge strane skrati za po 2 cm, bit će 11 cm. Kraća stranica, kad se seče i s jedne i s druge strane za po 2 cm, bit će 6 cm. Obim ove figure ćemo izračunati tako što ćemo sabrati dužine svih njegovih stranica. Imamo 2 puta 11 cm plus 2 puta 6 cm plus 8 puta 2 cm, to je ukupno 50 cm. Poredit ćemo obim ove figure sa obim prvobitnog pravougaonika. Obim pravougaonika se izračunava 2 puta A plus 2 puta B. Zamenit ćemo O jednako 2 puta stranica A je 15 cm, a stranica B 2 puta 10 cm. O jednako 2 puta 15 je 30 plus 2 puta 10 je 20. O jednako 50 cm. Vidimo da je obim ove figure i početnog pravougaonika isti. To bi bilo sve u ovom videu. Ako vam se video dopao, lajkujte, pišite komentare i pratite kanal.